Moje ime je Siniša Šešum, ja sam šef Kancelarije unesco u Bosni i Hercegovini i danas se nalazim u Agenciji za statistiku Bosne i Hercegovine. Imaćemo manji razgovor sa kolegicom Goranom Knežević vezano saradnju koje UNESCO i Ujedinjene nacije imaju sa Agencijom za statistiku u Bosni i Hercegovini. Ono što je vrlo važno naglasiti da je ova aktivnost koju koju zajednički provodimo uključuje tara, također saradnju sa svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini, u konkretnom slučaju saradnju sa statističkim institucijama iz Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, ali također i obrazovnim institucijama na različitim nivoima i to će u svakom slučaju doprinijeti znači kvalitetnijem prikupljanju podataka koje su ovaj, potrebni kako bi Bosna i Hercegovina mogla što eh, kvalitetnije izvještavati kako prema ovaj potrebama unutar Bosne i Hercegovine tako i prema različitim međunarodnim konvencijama. Znači u sklopu projekta eh, ste učestvovali na preko 30 sastanaka koji su evo u toku pandemije održane na različitim lokacijama u širom Bosni i Hercegovini, a vezano za revizi, reviziju statističkih obrazaca za obrazovanje. Između predstavnika, i ovi svi sastanci, kako sam na početku naveo, odvijali su između predstavnika statistike, ministarstava za obrazovanje i školskih institucija. Šta biste posebno istaknuli vezano za sastanke radionice, sve koje ste evo, imali u zadnjih 18 mjeseci? Da, održan je veliki broj sastanaka u skoro svim većim gradovima u Bosni i Hercegovini, na kojim, koji je bila jedno, jednostavno prilika, jedinstvena prilika da se predstavnici statističkih institucija, sve tri statističke institucije u Bosni i Hercegovini, sastanu sa svojim korisnicima podataka, to su nadležna ministarstva na svim nivojima vlasti te agencijama, kao i našim izvještenim jedincama. za statističko obrazovanje to su predstavnici preškolskih ustanova, osnovnih i srednjih škola i visokoškolskih ustanova. Bila nam je prilika da vidimo sa našim izveštajnim jedincima koji su to problemi koji oni imaju prilikom popunjavanja naših godišnjih izveštaja, naših statističkih podataka, da vidimo šta je to što bi njima pomoglo i olakšalo, unaprijedilo njihov rad. Isto tako, ovaj, htjeli smo da vidimo koji su to mogućnosti za novim podacima Postoje i određeni setovi podataka koji se traže od statističkih institucija u odnosu na domaće i međunarodne potrebe. Sve to u cilju boljih ovaj, politika i boljih programa koji bi naš obrazovni sistem trebao da ima. Sve to skupa, revidirani obrazci, sam sadržaj obrazca i moderni način prikupljanja podataka osiguravaju bolje pokazatelje koji služe za bolje politike i bolji obrazovni sistem u BiH za sve nas. Ono što bi posebno istakla ovaj, tokom ovih sastavnaka se osjetilo da, da smo svi na istom putu i naše izvještajne jedinci, i naše korisnici, i mi kao statističke institucije, da smo svi na istom putu i da nam je svima cilj da proizvodimo dobre statističke pokazatelje. U svakom slučaju koristim ovu priliku da se još jednom zahvalim vama, Gorana, da se zahvalim vašoj instituciji zaista na ovakvom zajedničkom radu koji u suštini a, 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 izražava potrebe za našom saradnjom i ne samo potrebe nego za saradnjom nego i jačanje na, ovaj naše saradnje i ono što je vrlo značajno naglasiti da će ujedinjene nacije u Bosni i Hercegovini ostati zaista kredibilan partner vašoj instituciji, ali svim ostalim institucijama koje rade na promovisanju obrazovanja u Bosni i Hercegovini i koristim ovu priliku da, da vas pozovem da zajedno 24. oktobra ove godine obilježimo Dan Ujedinjenih nacija i da damo još jednom podršku s ovakvim vidovima saradnje u Bosni i Hercegovini.